Povod za održavanje današnje konferencije za štampu je redovno izveštavanje o radu inspekcijskih službi, kako na teritoriji celog Pirotskog okruga, tako i na teritoriji okruga u Republici Srbiji, nad kojima pojedine inspekcijske službe vrše nadzor. Za prethodni period od primopredaje dužnosti bivšeg načelnika do danas u našem okrugu nije bilo vanrednih dešavanja. Sa nama su šefovi inspekcijskih službi, čije resorna ministarstva dozvoljavaju javnu prezentaciju, tako da će vam se oni kasnije obratiti sa svojim izveštajima o broju izvršenih kontrola i realizaciji istih. A ja ću u ime inspekcijskih službi, čije ministarstva ne dozvoljavaju javno obraćanje, kratko o svakom rezimirati za njihov rad za mesec februar i mart 2016. Međutim, moram da napomenem da su inspektori ovih ministarstava raspoloženi, otvoreni za građane i bilo kojima kakvu nedoumicu može da im se obrati. Želim da vas obavestim da će sledeća konferencija biti početkom juna meseca, takođe kao dvomesečno izveštavanje. Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, Republički inspektori za zaštitu životne sredine, u februara i marta meseca 2016. ukupno izvršili 62 inspekcijska pregleda, od toga 48 redovnih i 14 vanrednih. Doneto je 10 rešenja, od toga 2 zabrane, 12 dopisa i 3 prijave su procesuirane. Inspekcijski pregled je vršen u Pirotskom, Pčinjskom, Jablaničkom, Nišavskom, Zaječarskom i Borskom okrugu, a odnosi se na oblast zaštite Zakona o zaštiti životne sredine, Zakon o upravljanju otpadom, Zakon o zaštiti vazduha, Zakon o ambalaži i ambalažnom otpadu i Zakon o zaštiti prirode. Takođe, Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, poljoprivredni inspektor, u toku meseca februara i marta 2016. obavio je 111 kontrola, od toga je doneto 13 rešenja, jedna prijava je podneta i 3 prekršajne prijave su podnete. Izvršena je obustava isplate podsticajnih sredstava u iznosu od 497.000 dinara. Bilo je i kontrole 5 neregistrovanih subjekata, što se tiče Ministarstva poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, veterinarska inspekcija, u toku meseca marta i februara izvršila ukupno 269 objekata kontrolisala, napravila 223 zapisnika, doneta su 90 rešenja, 100 prijava i jedan privredni prestup. Kontrola je vršena, znači, u klanicama privatnog preduzeća Mustang. Radilo se na otkrivanju, suzbijanju i iskorenjivanju zaraza i opasnih bolesti. Vršena je kontrola mleka i mesa na osnovu mesečnog plana rada. Što se tiče istog ministarstva, Republički vodovodni inspektor, u toku meseca februara i marta izvršeno je ukupno 26 kontrola, doneta su 7 rešenja. Rađene su oblasti vodoprivrede, uređenje vodotokova, zaštita od štetnih dejstava voda, korišćenje voda i zaštita voda. U radu, znači, nije bilo neregistrovanih radnji. I što se tiče Ministarstva zdravlja, u mesecu februaru je vršen nadzor u porodilištu opšte bolnice Pirot na okolnostima broja porođaja i stanja novorođenčadi. Nisu uočeni nikakvi propusti u vođenju medicinske dokumentacije. Takođe je kontrolisan dom zdravlja Bela Palanka, provera kvaliteta stručnog rada, kao i domovi zdravlja i opšta bolnica Pirot, sprovedeni su nadzori na okolnostima primjene i sprovođenje protokola Ministarstva zdravlja i zaštite dece od zlostavljanja i zanemarivanja. Takođe, u martu mesecu Ministarstvo zdravlja kontrolisalo službu ginekologije i akušerstva opšte bolnice Pirot, radiološku dijagnostiku opšte bolnice Pirot, konstatovano da je u postupku sprovođenja skrining
tumora dojke od novembra 2015. do marta 2016. i ostalo je nepregledano 449 snimaka i zbog toga je naloženo da se izvrše pregled tih snimaka da se dostavi izveštaj pacijentima.